Borna, misliš li da treba spustiti tu granicu na 16 godina? Pa, osim ovog problema s rođendanom, mislim zapravo da bi trebali spustiti dobnu granicu, zato što sam uvjeren u to da postoje mladi koji su mlađi od 18 godina, a dovoljno dobro možda poznaju tematiku i zapravo bi htjeli glasati za neku svoju stranku ili nekog svog ko želi da je na vrhu u državi. I zapravo, kao i kod ostalih dobnih skupina, naravno ne bi svi mladi, nažalost, izašli na izbore, ali bi svejedno bio veći glas mladih kada bi spustili dobnu granicu nego što je sada. Ali problem možda s tim je, kao što sam već pričali, da se ne priča dovoljno o politici, pa bi ja definitivno, kada bi se spustila dobna granica, ja bi u školu uveo ili obaveznu ili poluobaveznu fakultativnu nastavu koja bi zapravo, kao što sam rekao, naučila nas nešto o sadašnjem i prošlom političkom stanju u državi. Jer eto, politika i gospodarstvo je tek u četvrtom srednje. Osim toga, ja kao učenik 7. gimnazije sudjelujem na tom EPAS-u, a to je zapravo škola ambasadora Europske unije, gdje mi se upoznajemo sa Europom i pričamo o politici, ali zapravo nije to toliko dovoljno jer više se bazira na Europi, a ne zapravo na Hrvatskoj i na, eto, trenutnom i prošlom stanju u državi.